Po nalogu štaba za vanredne situacije, danas je nastavljena akcija podele paketa penzionerima čija je penzija manja od 30.000 dinara. Danas su svoje pakete dobili penzioneri u Staparu gde je podeljeno 373 paketa, dok je u Doroslovu podeljen 181 paket koji sadrži prehrambene proizvode i proizvode za kućnu hemiju. A pakete penzionerima na kućnu adresu dostavljali su volonteri Crvenog krsta, članovi službe civilne zaštite kao i predstavnici mesnih zajednica. Za dobijanje paketa podrške penzionerima nije potrebno da se podnesu posebni zahtevi. Penzioneri koji pored domaće primaju i inostranu penziju biće kontaktirani od strane Centra za socijalni rad kako bi se utvrdila zbirna visina njihovih primanja i ukoliko se utvrdi da su manje od 30.000 dinara, takođe će dobiti paket. Za sredu je najavljena podela paketa u mesnim zajednicama Goge i Crvenka.